Danas je održana četvrta redovna sednica štaba za vanredne situacije opštine Aranđelovac na kojoj je usvojen zapisnik sa prethodne sednice opštinskog štaba. Razmatrana je epidemiološka situacija na teritoriji opštine Aranđelovac. Usvojen je i predlog godišnjeg plana rada za 2023. godinu opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Aranđelovac. Razmatran je i usvojen izveštaj o dostignutom nivou organizovanosti i osposobljenosti lokalne samouprave za zaštitu i spasavanje. Štab za vanredne situacije opštine Aranđelovac doneo je i preporuku stanovništvu u vezi sa pirotehničkim sredstvima. Preporučuje se svim ovlašćenim prodavcima da se prilikom prodaje pirotehničkih sredstava za vreme novogodišnjih i božićnih praznika na teritoriji opštine Aranđelovac pridržavaju svih važećih propisa koji regulišu ovu oblast. Posebnu pažnju treba posvetiti obavezi da se pirotehnička sredstva nikako ne prodaju maloletnim licima, uz apel svim građanima naše opštine da pirotehnička sredstva ne kupuju kod uličnih prodavaca. Pirotehnička sredstva nikako ne treba koristiti u zatvorenom prostoru, kao i na javnim mestima zbog mogućnosti nastajanja požara i drugih neželjenih posljedica, jer je to u suprotnosti sa važećim propisima i podleže kaznenim odredbama. Prilikom eventualnog korišćenja pirotehničkih sredstava na otvorenom prostoru treba postupati po uputstvu o načinu korišćenja istih, a prvenstveno voditi računa da se ne ugrožavaju druge osobe i materijalna sredstva i da se ne zagađuje životna sredina. Preporuku je potrebno dostaviti i obrazovnim ustanovama da kroz radni proces ukažu učenicima na moguće štetne posljedice upotrebe pirotehničkih sredstava kako na javnom mestu, tako i u okviru porodice i na drugim mestima.